Srbiji je aktivno još 447 slučajeva koronavirusa, dok je u poslednje 24 časa zabeleženo novih 69 slučajeva. Objavljeno je na sajtu COVID-19. U poslednje 24 sata nije bilo preminulih, a do sada je od COVID-19 preminulo ukupno 250 osoba i procenat smrtnosti je 2,09%, objavio je Tanjug. Za poslednja 24 sata testirano je 5239 osoba, a ukupno je do sada testirano 282.049 osoba. Od ukupnog broja trenutno aktivnih slučajeva, njih 15 je na respiratoru. Od početka epidemije u Srbiji je obolelo ukupno 11.965 osoba. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru po nalogu nadležnog tužilaštva odredili su zadržavanje do 48 sati NP 81. godište i KS 76. godište iz okoline Zaječara zbog postojanja osnova sumnje da su učinili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Pretresom stana NP policija je pronašla 268 grama marihuane upakovane u više paketića i digitalnu vagicu za precizno merenje. U drugoj akciji u stanu KS otkrivena je mini laboratorija za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima, paketić sa oko 30 grama marihuane i tablete sa liste psihoaktivnih supstanci. Sudija za prethodni postupak odredio je NP pritvor do 30 dana, dok će KS uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru. Nemačka planira da produži do 31. avgusta zabranu dolaska građana zemalja koje nisu članice Evropske unije, izjavili su neimenovani izvori iz nemačke vlade. Kako je rečeno Reutersu, očekuje se da će kabinet usvojiti odluku. Nemačka je spremna da ukine zabranu putovanja za države članice Evropske unije i Veliku Britaniju, Island, Norvešku, Lihtenštajn, Švajcarsku od 15. juna, ukoliko ne bude zabrana ulaska u te zemlje i obimnih restriktivnih mera. Evropski projekat za obnovu kulturnog nasleđa radi posticanja turizma u istočnoj Srbiji i Donjem Podunavlju, vredan 16,6 miliona evra, predstavlja do sada najveću investiciju u domaći turizam. Deo ovog novca biće utrošen za dogradnju i obnovu najvažnijih istorijskih lokaliteta u Zaječaru i Kladovu, ali i za izgradnju infrastrukture u rajačkim pivnicama u blizini sela Rajac. Izgradnja centra za posetioce na arheološkom nalazištu Felix Romulijana u Zaječaru, obnova tvrđave Fetislom u Kladovu, strukturno uređenje rajačkih pivnica u blizini sela Rajac, nedaleko od Negotina, samo su deo planiranih poslova koji će se realizovati u istočnoj Srbiji i Donjem Podunavlju kroz trogodišnji projekat EU za kulturno nasleđe i turizam. Ovaj projekat koji finansiraju Evropska unija i Nemačko ministarstvo za ekonomiju u saradnju sa 16,6 miliona evra, a sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, biće najviše usmeren na 8 opština: Smederevo, Požarevac, Kladovo, Negotin, Zaječar, Veliko Gradište, Golubac i Majdanpek. Automoto Savez Srbije upozorava vozače da danas zbog mogućih povremeno jačih iznenadnih pljuskova na putevima Srbije mogu naići na oštećen kolovoz ili mulj, takođe i kamenčiće i zemlju koje nanese bujična voda, što predstavlja dodatnu opasnost od proklizavanja. Automoto Savez preporučuje da vozači prilagode brzinu kako bi mogli pravovremeno da reaguju na iznenadne opasnosti koje ovakvi uslovi vožnje donose. Na naplatnim rampama nema zadržavanja. U Srbiji će danas biti promenljivo oblačno, mestimično sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom, samo će veći deo pre podneva na jugu i istoku biti uglavnom suvo. U Zaječaru smena sunca i oblaka, tokom dana mogući su kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. Najviša dnevna temperatura danas 26 stepeni.